Jesen i za rukometaše Indije nije bila očekivano dobra. U klubu su gajili nadu da mogu do plasmana među prve tri prvoligaške ekipe koje će od naredne jeseni igrati ponovo zajedničko prvoligaško takmičenje u Srbiji. Za sada taj cilj izgleda kao neostvaren san, jer čak 8 bodova zaostaju i za tima koji je trenutno treće plasirani, a to je nedeljni gost Zrenjaninski Proleter. Taj podatak je još veći jer je Inđija osvojila jesenas 10 bodova. To je uslovilo promenu na trenerskoj klupi. Đurađ Trbojević je dobio otkaz, a posla se latio povratnik u ovaj klub Dušan Mirković. Iza Mirkovića i njegovih igrača je oko mjesec dana rada u pripremnom periodu. Još uvijek se upoznajemo, još uvijek je to dosta teško, vjerujem, tako i kod drugih. Problemi sa kompletiranjem ekipe, problemi sa igračima, problem sa nedostatkom kvalitetnih igrača za ovaj rang takmičenja. Prosto ne možemo da skupimo te snage s kojima bi eventualno krenuli u neki ozbiljniji i rad, a kasnije možemo da razmišljamo tek o nekim rezultatima. To što imamo, spremamo se koliko možemo. Sam Proleter u vrhu tabele, šta Inđinčani mogu da očekuju od tog meča? Ovde neki plasman na tabeli ne igra toliko ulogu, nema tu neke velike razlike u ekipama, sve su to trenutno u ovoj ligi igrači koji su, odnosno ekipe, podjednakih kvaliteta. U svakom slučaju oni su favoriti, dolaze sa jednom zavidnom zalihom bodova, verovatno rasterećeni, ali opet sa imperativom pobjede, pošto imaju ambicije da napreduju na ovom ligaškom nivou, znači da idu gore. Mi tih ambicija ove godine nemamo. Utakmica sa Zrenjanincima igra se u nedjelju sa početkom od 19 časova u Inđijskoj hali sportova.